Pripadnici saobraćajne policije u Malom Crniću u okviru akcije pojačane kontrole saobraćaja zatekli su u utorak 50-godišnjeg vozača Juga koji je u naselju Žabari vozio sa 3,4 promila alkohola u organizmu. Vozač je zadržan u službenim prostorijama i protiv njega je zbog prekršaja nasilnička vožnja podneta prekršajna prijava na osnovu Zakona o bezbednosti saobraćaja.